svaki projekat je priča za sebe, a... Bez podrške Evropske unije ovaj projekt ne bi nikako. Istraživačka dokumenta, ozbiljne programe rada, ne verujem da bismo bez ovih sredstava realizovali. Mislim da smo mi dokazali da za proces eurointegracije Republike Srbije Vojvodina ima velike kapacitete. Mi smo mala, siromašna zemlja, ali rezultati koji su dobijeni ovim radom su veliki. Ne putuje pacijent, putuju informacije. Ako jedna ustanova nema u nekoj oblasti deficitarni kadar, specijalisti uglavnom, patolog, internista, bilo koje, ti možeš sa sistemom telemedicine da pokriješ to, da konsultuješ drugog kolegu te specijalnosti iz ustanove koje ima sistem telemedicine. Znači, putuje informacija u pacijentu, sva njegova medicinska dokumentacija, od imagistike do svega što postoji u toj ustanovi, na konsultacije kod lekara specijaliste iz druge ustanove. U početku je bilo neka barijera, verovatno zbog nove tehnologije i što se tiče lekara i što se tiče pacijenata. Pacijenata manje više, ne toliko, ali sa usvajanjem, sa znanjem i sa ulaskom u informacionu tehnologiju, mogu vam reći sad da u ovim ustanovama su lekari zaboravili ono kako se radilo po starom i usvojili su, ne mogu više raditi bez ove nove tehnologije. Ušteda je u trošku, ušteda je na imagistici. Otprilike za jedan snimak, rengenski snimak, vam treba od 3 do 5 evra, samo za jedan snimak, u materijalu, u filmu, u razvijačima i sve to. Izuzetno velika ušteda naših fondova, zdravstvenog osiguranja, zbog toga što nemate više onih troškova pratnje, sestre, lekara, pa ga šalje za Beograd ili za Novi Sad, pa se vraća nazad, kaže, nastavite lečenje. Kad bismo imali sistem telemedicine u tim centrima, svakodnevna komunikacija bi jako intenzivna, nama bi bila velika pomoć, a ceo budžet naš zdravstvenog osiguranja bi bio puni zbog toga što bi se izuzetno i drastično smanjili troškovi u lečenju nekih teških bolesnika. Bez podrške Evropske unije ovaj projekt finansiranjem sredstvima našeg budžeta, Ministarstva zdravlja, ne bi nikako. Najveći broj od 227 evropskih projekata u Vojvodini realizovan je u najvećim opštinama poput Novog Sada, Subotice, Vršca, Zrenjanina i Pančeva. U proseku svaka opština aplicirala je sa 10 projekata, od kojih je 6 i realizovala. Cilj fondova Evropske unije da kvalitet života u Evropskoj uniji i u budućim zemljama koje će ući u Evropskoj uniji bude ravnomerno razvijen. Znači da nemaju regione gde je visok standard života i kvalitet života, a da imaju regione gde je nizak. Kroz ove fondove vodi se briga o razvoju regiona koji nisu razvijeni. Ukupna vrednost svih IPA projekata u Vojvodini u periodu od 2007. do 2013. iznosi oko 120 miliona evra. Gotovo sve opštine u Vojvodini u periodu između 2007. i 2013.
realizovale su makar jedan projekat finansiran sredstvima iz IPA fondova.